Naš drugi zaključak odnosi se na preduzete aktivnosti subjekata u vezi biciklističkog saobraćaja. Navodimo da preduzete aktivnosti nadležnih subjekata nisu u dovoljnoj meri stvorile uslove za bezbedno odvijanje biciklističkog saobraćaja kao i povećanje njegovog udela u ukupnom kretanju, odnosno u ukupnom saobraćaju. Prvo, grad Novi Sad nije odredio upravljača javnih puteva na svojoj teritoriji, dok upravljač javnih puteva u gradu Beogradu obavljao je samo pojedine poslove iz delatnosti upravljanja javnim putevima. Grad Beograd je kao upravljača puta odredio javno preduzeće Putevi Beograda. Ono je obavljalo poslove u vezi održavanja, ali ne izgradnje novih puteva. Ono što upravljač puta, a što je zakonska osnova, i trebao da sačini godišnji izveštaj o izvršenoj kontroli i oceni stanja opštinskih javnih puteva, nije donelo srednjoročni plan izgradnje, rekonstrukcije, održavanja i zaštite puteva. Takođe, nije izvršio mapiranje rizika, odnosno identifikovanje i rangiranje najopasnijih mesta upravo gde najviše stradaju, a nije doneo ni godišnji program održavanja i zaštite javnih puteva. Pa kada se setimo da i grad Novi Sad nije odredio upravljača javnih puteva, možemo da kažemo da sve to utiče, može da utiče na efikasnost održavanja i upravljanja putnom infrastrukturom, a koja nam obuhvata i ove naše biciklističke staze. Javno preduzeće Putevi Srbije, kao ni gradovi Beograd i Novi Sad, nije vodilo evidenciju o javnim putevima, ali evidenciju koja sadrži podatke o biciklističkim stazama, a ne raspolaže ni ažurnim podacima o udelu biciklističkog saobraćaja u ukupnom kretanju u revidiranom periodu. Naime, javno preduzeće Putevi Beograda kao upravljač puta navelo nam je da je naložilo da se izradi ta evidencija biciklističkih staza i traka sa svim potrebnim elementima za održavanje, do kraja revizije nije sačinjena evidencija. Grad Novi Sad tu evidenciju naravno nije ni mogao da sačini, jer znamo s početka da nije ni odredio upravljača puta.